Smatram da bi izgradnjom sigurne kuće za koju je grad Trebinje i otvorio podračun u tu svrhu doprinijeli jednom adekvatnijoj zaštiti i ravnomjernijoj zaštiti dostupnosti svih usluga, pa i tako i ove usluge koja često znači i da se spasi nečiji život. Grad Trebinje u saradnji sa nevladnom organizacijom i sa Centrom za socijalni rad već u posljednje vrijeme značajnije radi na tom projektu. Obezbijedila se lokacija, odabrala se grad Trebinje, obezbijedio određena sredstva u budžetu. Ministarstvo porodice, omladine i sporta se zaista i raduje ovoj aktivnosti i inicijativi opštine Trebinje da se u opštini izgradi sigurna kuća. To bi bila 4. sigurna kuća u Republici Srpskoj. Činjenica je, pogotovo u posljednje vrijeme, da postoji sve više potreba. Zatim i upravo kao odgovorni ljudi smatramo da trebamo da obezbijedimo svima onima koji se ne osjećaju sigurno da bude bezbjedno. Through continued collaboration and concerted efforts, we can create a safer environment for women and girls. An important step towards a violence-free society in Bosnia and Herzegovina. A safe house in Trebinje will provide survivors of gender-based violence with the protection, care, and support they need to rebuild their lives. But we need your help to ensure this becomes a reality. Join us in making sure that every woman in Bosnia and Herzegovina has access to the safety and support she deserves. Together, we can make a lasting difference.